Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Slavljen i hvaljen neka je uzvišeni Allah. Salavat i salam neka je na Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Post dana Arefata, to jest dana prije Kurban Bajrama, za one koji nisu na hađu, je jedno od najvrijednijih dijela koje čovjek može uraditi. O vrijednosti posta ovog dana govori i hadis kojeg prenosi Ebu Katada radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan o postu na dan Arafata, pa je rekao: on briše grijehe za prošlu i narednu godinu. Hadis bilježi Muslim i četvorica autora Sunena. U Tirmizijevoj se verziji kaže: za onoga ko bude postio na dan Arefata, ja se nadam da će mu Allah oprostiti grijehe za prošlu i narednu godinu. Na svakom je muslimanu da ne propusti ovu veličanstvenu priliku da isposti ovaj mubarek dan, nadajući se oprostu i nagradi od uzvišenog Allaha. Molimo Allaha Đelešanohu da nas uputi na pravi put, da nam grijehe oprosti, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.